Sprovodim anketu među građanima Beograda. Da li želite da nam odgovorite na par pitanja? Čisto da bismo imali neku statistiku. Pa ja ću da očitam liste, ali... Lista Dosta je bilo, lista Dragan Đilas, Srpska radikalna stranka, Socijalistička partija Srbije i lista Srpske napredne stranke. Učešće informišete o dnevno-političkim zbivanjima. U redu. Recite mi, sa koje televizije se najčešće informišete o dnevno-političkim zbivanjima? Koji su to programi? RTS, Pink, N1, Prvo, Pink i RTS. A da li se informišete putem interneta možda, ali koristite internet? Dobar dan. Kako je vaš stav povodom ulaska Srbije u Evropsku uniju? Da li bi to podržavate ili ne? Za koga ste glasali na prethodnim parlamentima? Recite mi, da li Srbija treba da prizna Kosovo zarad tog ulaska u Evropsku uniju? Pošto nam se bliže ovi gradski izbori, za koju listu biste vi glasali? Koja lista je vaš prvi izbor, a koja drugi?